Gost dnevnika je Mirko Šarović, ministar trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer. Gospodine Šaroviću, konačno evo mlijeko i mliječne proizvode u zemlje Evropske unije možemo izvoziti, izvozit će ih 4 bosansko-hercegovačke mljekare. Konkretno, o kojim obimu posla se radi, odnosno o kojim količinama mlijeka i mliječnih proizvoda? Pa, do prije nekoliko godina mi smo izvozili preko 40 miliona kilograma, odnosno litara mlijeka i mliječnih proizvoda. Ne mislim da smo u ovom trenutku sposobni za tu količinu. Vjerovatno u nekoj prvoj fazi dosta manje, možda 10 miliona litara, ali sasvim dovoljno da viškove mlijeka uzmemo od proizvođača i da ih plasiramo na tržište izvan Bosne i Hercegovine. Vjerovatno u nekim godinama kasnije, kada osvojimo stara tržišta na koje smo ranije izvozili, bit ćemo sposobni da izvozimo više sada i proizvodimo negdje. Neka naša produkcija procjenjuje se oko 200 miliona litara. Vjerovatno imamo uslova za više. Kako će se generalno ova odluka reflektirati prije svega na ove 4 mljekare, a onda i na kompletnu ekonomiju Bosne i Hercegovine? Pa ja mislim da će se taj spoljno-trgovinski bilans zemlje popraviti, posebno u 2016. godini. Popravit će se i taj poljoprivredni bilans i vjerovatno će udio našeg izvoza u poljoprivrednom mljekarskom sektoru biti nešto veći. Ja želim posebno da naglasim da neće biti lako osvojiti tržište bilo koje zemlje Evropske unije jer je ono vrlo zahtjevno. To znaju ove naše 4 mljekare. Oni su ovo vrijeme koristili da pokušaju da obnove stare trgovačke veze i da nađu one koji žele da koriste bosansko-hercegovačko mlijeko. Neki u tome su već i uspjeli, posebno mislim i na Megle, koji će vjerovatno ostvariti tu vrstu prodora na tržište posebno Hrvatske, Slovenije i nekih drugih zemalja, pa i Njemačke, uključujući i mljekaru Livno, odnosno livanski sir, koji ima svoje tradicionalne kupce u nekim zemljama Evropske unije. I druge dvije mljekare svakako će iskoristiti ovu svoju šansu. Bilo je u cijelom ovom procesu i nekih zamjerki konkretno na vaš račun da je bez potrebe napravljen trgovinski rat konkretno sa Hrvatskom, da to nije način kako se to radi. Kako odgovarate na ovakve optužbe? Pa sigurno ni ja, ni ministarstvo, ne vjerujem niko iz Bosne i Hercegovine da je priželjkivao taj takozvani trgovački rat. Niti smo na bilo koji način mi bili uzročnici bilo čega. Mi smo zaista bili iznenađeni sa, rekao bih, žalbom na odluku da se nađemo na pozitivnoj listi. Naš odgovor je, mi smo radili svoj posao. Ja sam pokazao da sam radio svoj posao, da smo štitili interese domaćih proizvođača. To je najveća satisfakcija. Naravno, sav ovaj, rekao bih, pozitivan ishod dijelim sa svima onima koji su u ovom učestvovali, pomogli i evo, doprinijeli da se jednostavno ponovo nađemo na europskoj listi izvoznika mlijeka i mliječnih proizvoda. Evo, jedan proces je uspješno okončan, odmah slijedi i drugi. Dakle, najavili ste nastavak rada na ispunjavanju uvjeta kako bismo mogli izvoziti neke zahtjevnije proizvode sa takozvane liste B. Što je to lista B i koji su to proizvodi? Pa, postoji A, B i C lista. Mi smo na listi C. Lista C znači termički obrađeno mlijeko i mliječnih proizvoda, odnosno sirevi sa više dana, odnosno preko 60 dana zrenja. Ranije smo, do prije 2,5 godine, kada smo mogli da izvozimo, evo konkretno i u Hrvatsku, najvećim dijelom izvozili proizvode sa liste C. Lista B i posebno lista A su nešto zahtjevnije liste, znači izvoz sirovog mlijeka i izvoz sireva, bijelih sireva, da tako kažem, sa lakom kvarljivošću i to je zahtjevnije. Mi kad tome stremimo, ja sam i po tom pitanju optimista i mislim da na listu B možda ukoliko bi nastavili sa započetom aktivnosti možemo da dođemo iduće godine, da
dođe ponovo FVO misija. Ona će svakako taj monitoring sada da sprovodi češće i to je poruka i nadležnim institucijama u Bosni i Hercegovini i mljekarama da očekuju tu kontrolu. Ukoliko želimo na listu B, vjerujem da svi želimo da podignemo taj standard, moramo i više raditi, moramo usvojiti zakonodavstvo koje smo počeli da usvajamo, moramo taj sistem kontrole da podignemo na veći nivo, sistem obilježavanja da bude kvalitetniji, da razmenjujemo informacije, bez toga nećemo ostvariti napredak. Da nas ovo ne uljuljka, zaista ministarstvo i ja koji sam sada trenutno na čelu ovog ministarstva smo spremni da zajedno sa drugima radimo na ovom novom, rekao bih, projektu i poduhvatu. Obiman posao, ali vrijedi se potruditi. Gospodine Šaroviću, hvala vam lijepo što ste bili naš gost. Hvala i vama na pozivu. Molim lijepo.